Eva. Ah, it's just in our chest. Bravo, sugar. It's a little bit of sugar. I did. It's a little bit of sugar. Uenta. Bien, pozdrav. Este Fanese, Amare. Fralese, Kajanjai, Kraleki, Bulgaria. Come on. Eno, pada 100 godina ti Sofija navela. Tako je, brate, jasno li? Pozdrav mi ćete se. Da živi 200 godina šta u Bahame. Samo za mašinata. I za meso to. Do godina mušu i šta u sečno jaša. I šampiona Štefan. Rana, here my love. Oh,
sa dikle. I svi to dosta. Mašala, eno. Mi daj, voda, i rane tome. Come on.
Stefan, ya sa. Ama na ma.
Za Szefa, za Ramonką. Ramonką, zej, Jasza. Cita. Brawo, stop, cita.